Gradska opština Medijana realizovala je projekte za ukupno 30 žena i mladih pod nazivom Obuka za početnike u biznisu i omladinsko preduzetništvo. Cilj je bio da nauče kako da pokrenu sopstveni posao i postanu svoji poslodavci. Predsjednik opštine Dragoslav Ćirković uručio je sertifikate i nagrade od po 150.000 dinara za najbolje biznis planove Jeleni Nakić i Katici Manić. Ovo je prvi put da na ovaj način gradska opština Medijana kreće sa ženskim preduzetništvom i šanse mladim ljudima da krenu svoj početak. Inače, imamo u budžetu planiranih negde oko 2 miliona dinara za mlade i negde oko 1.300.000 kad su u pitanju žene. Niš će od sada imati i agenciju za organizaciju venčanja i novac će vlasnica upotrebiti za adaptaciju prostora i pokretanje biznisa. Ideja za pokretanje ove vrste posla je nastala neposredno nakon što smo našim prijateljima organizovali venčanje i od tada i želja za bavljenje ovim poslom. Drugi nagrađeni biznis plan je za otvaranje knjigovezačke radnje, što je retkost u gradu i predstavljaće porodični biznis. Išli smo s time da u gradu nema knjigovezačkih radnja, pošto to već spada u neke starije zanate, a potreba je za tim velika. U Srbiji postoji, pored reči hvala, još jedna teška reč. Učenje, početak i biznis. Sve su to neke neizvesnosti. Danas se počinje sa onim što je izvesnost. Gradska opština Medijana nepovratno daruje, odnosno daje za početak, za pospešivanje tog biznisa 150.000 dinara. Svi sertifikati o završenoj obuci biće priznati i od Nacionalne službe za zapošljavanje, a opština Medijana će od ukupno 3 miliona sredstava namenjenih za žene preduzetnike i mlade nastaviti da pospešuje samozapošljavanje.